Na sljedećem primjeru ćemo proći izdavanje gotovinskog računa za firme. Odabrat ćemo proizvode koje želimo da naplatimo, zatim pod opcijom kupci odabrati kupca. Ukoliko ga nemamo definisanog, opcija dodaj definiše novog kupca, gdje ćemo uneti naziv firme, eventualno telefon, adresu, opštinu i ono što je svakako obavezno PIB te kompanije. Nakon toga pritiskamo dugme sačuvaj, uverimo se da je kupac odabran zelenom štiklom i završavamo račun gotovinom. Takav račun možemo vidjeti u spisku računa i razlikuje se od klasičnog fiskalnog po tome što ima definisanog kupca i njegov PIB je naznačen na firmi. Ukoliko je potrebno da radimo virman, idemo na opcije, prenos na račun, pretraži kupce, biramo firmu na koju želimo da uradimo prenos na račun, generiši, potvrdi. U spisku izdatih računa ćemo provjeriti kako takav račun izgleda i dobit ćemo sve potrebne informacije.